U infrastrukturu u Pirotu ove godine uloženo je 900 miliona dinara, samo u izgradnju i sanaciju puteva 400 miliona, kaže za televiziju Pirot Slaviša Svilarov, direktor javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta. Ova godina je rekordna po nivou ulaganja u infrastrukturu, a najveći projekat realizovan prethodne i završen ove godine je izgradnja otvorenog bazena. Svilarov kaže da treba istaći i značajna ulaganja u putnu infrastrukturu u gradu i selima. Od putne infrastrukture sigurno bih izdvojio uređenje ovde kružnog toka, izgradnja kružnog toka i uređenje ulice Srpskih vladara i Vojvode Mišića, potez od semafora do gazele. Takođe radilo se na uređenju parking prostora u ulici 7. juli, početak izgradnje novog poligona za obuku vozača, a poseban akcenat ove godine dat je selima, tako da je negde u 15-ak sela rađeno asfaltiranje, kraće i duže deonice, putevi ka selima, ulici i sokacije u samim selima, da sad ne nabrajam sve, imali smo prilike tokom godine da obilazimo većinu tih gradilišta i da se i sami uverimo u sve to. Tako da kažem još jednom, zaista bogata, intenzivna i uspešna građevinska sezona iza nas. Nadamo se da će tako biti i naredne godine. Dodaje da je programom rada za narednu godinu predviđeno nekoliko značajnih investicija. S obzirom da je budžet grada usvojen na prethodnoj sednici, možemo da definišemo nekoliko investicija koje su zacrtane u tom budžetu, ali sa jednom bitnom napomenom da je praksa ranijih godina bila da se prvim rebalansom budžeta, kada se prenose viškovi sredstava iz prethodne godine u narednu godinu, opredeljuje značajan iznos sredstava za investicije, pa će tako biti, nadam se, i ove godine. A što se tiče izvornog ovog osnovnog budžeta, u plan je ušla rekonstrukcija trotoara u ulici Gradačnički put, rekonstrukcija trotoara u ulici Šesti kolosek, rekonstrukcija kolovoza i trotoara u ulici Kraljevića Marka i jedna bitna investicija, uređenje ulice od Nikole Pašića do same pijace, taj deo će biti rekonstruisan i naravno Nišavski odred. I naravno odvojena su sredstva kao i ranijih godina za sprovođenje programa održavanja redovno održavanje i pojačano održavanje letnje i održavanje kategorisanih puteva, tako da će ta dva programa takođe biti aktuelna naredne građevinske sezone. Na program rada ovog javnog preduzeća većnici su dali saglasnost, a konačnu odluku daju odbornici na sednici Gradske skupštine.